Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 60-godišnjeg ZP iz Golubinaca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je fizički i verbalno napao 67-godišnju suprugu, a ZP je o povlašćenju nadležnog tužioca određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su izrečene i ove hitne mere: privremeno udaljenje iz stana i privremena zabrana kontaktiranje i prilaska oštećenih. Nakon svečanog dočeka u Minsku, Aleksandar Vučić se susreo sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom, kome je zahvalio na migovima i niskim cenama za njihov remont. Predsjednik Srbije danas i sutra boravi u Minsku na poziv predsjednika Belorusije povodom otvaranja drugih evropskih igara. U današnjem razgovoru u Minsku posebno je bilo reči o potrebi da dve zemlje unaprede trgovinsku razmenu, koja, istakao je Vučić, mora da bude mnogo veća od trenutnih 143 miliona, a sa zamenikom premijera Belorusije srpska delegacija razgovarala je o mogućnosti stvaranja zajedničkog preduzeća za montažu autobusa. Vučić je najavio i da će se tokom dana sastati sa ruskim premijerom Dimitrijom Medvedevim, sa kojim će razgovarati o saradnji dve zemlje, uključujući i pitanje sporazuma o izvozu određenih proizvoda iz Srbije, kao što su cigarete, kozji sir i drugo. Skupštinski odbor za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava usvojio je danas predlog izmene zakona o korišćenju javnih dobara, kojima se cena putarina u Srbiji povećava za 12%, kao i predlog zakona kojim se omogućava početak izgradnje Moravskog koridora. Milena Tadić iz Ministarstva financija rekla je na odboru za financije da se cena putarine povećava kako bi mogla da se održi dalja izgradnja i održavanje puteva. Ona je napomenula da se izmenama zakona o korišćenju javnih dobara delimično postiže usklađivanje sa direktivom Europske unije, koja propisuje da putarina treba da obezbedi realne troškove održavanja, razvoja i izgradnje autoputeva. Javno preduzeće Putevi Srbije, kao i svake godine, spremno i organizovano dočekuju letnju turističku sezonu ove godine, koju prati pojačan intenzitet saobraćaja. Intenziviran je rad na naplatnim stanicama, svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno, bez minuta pauze, i povećan broj inkasanata obezbeđuje nesmetan prolazak vozila na autoputevima u Republici Srbiji, bez obzira na povećan broj vozila na autoputevima pod naplatom. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarine se obavlja na 186 prodajnih mesta. Putevi Srbije i ovlašćeni distributera raspoređeni duž svih deonica autoputeva u Srbiji, na graničnim prelazima i u svim većim gradovima, a pred polazak na put poželjno je informisati se o radovima na putevima. Peta manifestacija Vinske plato ove godine biće organizovana na platovu ispred pozorišne sale sutra 22. juna. Manifestacija ima za cilj promociju vina iz Srema, okoline i vinske kulture uopšte. Ove godine će se predstaviti 11 vinarija, najviše iz Srema, ali i iz Šumadije, Topličkog okruga, Hrvatske, Italije i manastira Studenica. Posetioci će također moći da uživaju u najboljim kombinacijama vina i hrane. Prateći program čini izložba akademske slikarke Mire Kovačević, koja koristi posebnu tehniku slikanja vinom, i koncert tamburaškog orkestra Ladan Špricer iz Golubinaca od 20:30. Cena ulaznice je 300 dinara. Odbojkaši ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić ove godine uspeli su da ostvare najbolji plasman u istoriji ove škole. Na državnom školskom prvenstvu u odbojci, koje je održano u Kladovu, osvojili su 4. mesto. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme, u većini mesta sa dužim sunčanim intervalima i ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine. Vetar slab promenljivog pravca, jutarnja temperatura od 15 do 21 stepen, najviša dnevno od 29 do 32 stepena. Sutra uveče i tokom noći na severu i zapadu češće pojava pljuskova i grmljavina sa lokalno obilnim padavinama i pojavom grada. Informacijom o vremenu završavamo vesti, a vam hvala na pažnji i prijatno veče.